Ovo je postala jedna tradicija na teritoriji opštine Pantelej i svake godine na neki način da podsjetimo građane da je gradska opština zajedno sa njima i sa jednim simboličnim poklonom kao što je uskršnjo jaje, i koristim priliku da danas svim građanima Panteleja, građanima Niša, građanima Srbije i svima onima koji su u dijaspori čestitam najradosniji praznik, to je sutrašnji dan Uskrsa i današnju Veliku subotu, i zato se redovno pojavljuju. Prosto građani Panteleja su navikli da ih neko podsjeti na današnji dan i sutrašnji Uskrs, i zato smo mi zajedno sa Kancelarijom za mlade ovde danas sa našim sugrađanima da im podarimo barem po jedno uskršnjo jaje, što je i tradicija i običaj pravoslavnih vernika koji danas i sutra slave. Ofarbali smo oko 1000 jaja i svake godine delimo ovde zajedno sa našom Kancelarijom za mlade. Ovde su ljudi iz gradske opštine Pantelej svi danas da podelimo radost zajedno sa građanima.